Kristijan Šmit je novi visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, pošto je izabran na današnjoj sednici Upravnog odbora Saveta za implementaciju mira. Upravni odbor se raduje saradnji sa Kristijanom Šmitom nakon što će 1. augusta preuzeti dužnost visokog predstavnika kada će ostavka Valentina Incka stupiti na snagu. Upravni odbor zahvaljuje Nemačkoj na inicijativi i uverenje da će Šmit ubrzati ispunjenje uslova i ciljeva iz programa 5+2 i doprineti stabilnosti u Bosni i Hercegovini tako što će osigurati dosledno sprovođenje ciljnih aspekata opšteg okvirnog sporazuma za mir. OHR će sada obavestiti generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o odluci Upravnog odbora Saveta za implementaciju mira, navode iz OHR-a, i napominju da se Rusija nije složila sa ovom odlukom.